Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Mahasine Merebet najavila je da putuju u Maroko sa Halilom. Podrška Halila Ibrahima Džihana Mahasine Merebet se nastavlja. Jučer se u Maroku, rodnom gradu Mahasine Merebet, dogodio potres jačine 7 stepeni Richterovi skali. Najveću podršku Mahasin Merebetu, koji je započeo kompaniju za ublažavanje potresa, pružio je Halil Ibrahim Džihan. Ovo su detalji putovanja Mahasine Merebet i Halil Ibrahim Džejhana u Maroko. Mahasine Merebet je veoma tužna zbog zemljotresa koji se dogodio u njenoj zemlji. Tursku je u februaru pogodio katastrofalan potres. Mahasine Merebet je veoma podržavala Tursku. Čak je učestvovala u direktnom prijenosu programa. U vrijeme podrške, njene kolege i Halil Ibrahim Džejhan prikupili su novac i poslali paket humanitarne pomoći u Maroko. Halil Ibrahim Džejhan također planira otići u Maroko u odgovarajući vrijeme sa udruženjem koje je osnovao. Prenosimo najbolje želje svom narodu Maroka, a ujedno i čestitamo Halilu Ibrahimu Džejhanu i snimateljskoj ekipi Sirije Esaret zbog osjetljivih humanitarnih osjećaja. Veliki pozdrav!